Potpuna sprega fakulteta, naučnih instituta sa privredom je nešto što nema alternativu. Toga sve više postaju svjesni na visokoškolskim ustanovama, ali i poduzetnici. Nedavno je u Udruženju poduzetnika Gračanica održan sastanak gračaničkih privrednika i predstavnika Ekonomskog fakulteta iz Sarajeva. Imamo jedni drugima šta pokazati i jedni od drugih šta naučiti, istakao je dekan Ekonomskog fakulteta Sarajevo Kemal Kozarić. Kako mi ne bi ostali u sferi teorije, a želimo da se družimo sa uspješnim, jer smatramo da i mi imamo neke rezultate, da možemo reći da smo uspješni, odlučili smo da obiđemo centre u Bosni i Hercegovini koji su prepoznati po biznisu. Znači, bili smo prije 10 dana u Tešnju gdje smo imali sličan sastanak sa privrednicima gdje su mene podaci tog regiona stvarno fascinirali. Moramo pomoći ovim uspješnim privrednicima da budu još bolji, istakli su profesori iz Sarajeva. Imamo taj institutski posao, imamo svoju jedinicu, uslovno rečeno ekonomski institut i institut pri ekonomskom fakultetu, gdje zaista možemo i nudimo širok portfolio projekata od feasibility studija, biznis planova, organizacije i tako dalje. Dakle, možemo uvijek neku ekipu da i spojimo ili iz makroekonomije ili iz mikroekonomije. Ja vjerujem da mi imamo kapacitete da možemo pripremiti odgovarajuće programe edukacije koji mogu riješiti neke vaše edukacijske probleme, odnosno unapređenje znanja i vještina ili razvoj određenih znanja i vještina iz biznisa, iz financija, računovodstva, marketinga, prodaje, komunikacija, dakle, generalno, gotovo za sve poslovne funkcije ili oblasti mi imamo mogućnost da kreiramo određene edukacijske programe. Upravo naš je i cilj da i firme koje ste dobre, jake, vrlo dobro da budete odlične, da budete, a ima iznad odlična ocjena, excellent, izvrstan, da budete izvrsni na domaćem, regionalnom i širem tržištu. Dakle, vi to jako dobro poznajete, već radite sa nizom ino kompanija. Gračanički privrednici su pokazali veliki interes za saradnju sa svim visokoškolskim ustanovama. Nama mladi stručnjaci trebaju, skoro su jednoglasni gračanički privrednici. Prostora za saradnju ima, ovo su uspješne firme, napravili su veliki uspjeh, ali to vam je kao kad trčite na 100 metara 18 sekundi i sad možete vi na 16, na 15, ali kad dalje treba gdje svijet trči i kako svijet trči, onda je muka. Evo, ja se praktično bavim praktičnim konsultingom, jer sam 80 iz Prnjavora, vlasnik živi u Austriji, kako radimo i sa firmama svjetskim i također jedna firma u Tuzli je također austrijska, ovdje ništa ne prodaje, ovdje samo proizvode. Ali uvijek je taj problem oboriti one 2 sekunde. To je muka, to je zaista muka. E sad, treba doći do vlasnika, ovi ljudi koji ovdje sjede, kad ih gledamo, to je, možda vas zavaramo da su ovo mladi ljudi, ovo su vodeći ljudi svoje kompanije. Gračanica jeste jedna od razvijenijih privrednih općina koja ima poduzetnički duh, a jedan od razloga tome je upravo otvorenost gračaničkih poduzetnika za nova znanja i tehnologije i oslanjanje na mlade, obrazovane ljude.